Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Zeničko-dobojski kanton dobio zakon o turizmu. Uspješna pčelarska godina. Uspješno završena obuka za kriminalističke tehničare. Građani se najmanje žale na poskupljenja. Zeničko-dobojski kanton dobio je zakon o turizmu. Kantonalna skupština usvojila je zakon koji objedinjuje i uređuje oblast obavljanja turističke djelatnosti i oblast uspostavljanja, finansiranja i djelovanja turističkih zajednica. Ova oblast nije bila uređena od 2015. godine kada je prestao važiti zakon o turističkim zajednicama i promicanju turizma u Federaciji BiH. Usvojeni zakon objedinjuje i uređuje oblast obavljanja turističke djelatnosti i oblast uspostavljanja, finansiranja i djelovanja turističkih zajednica, odnosno zakonom se jedinstveno za područje Zeničko-dobojskog kantona uređuje planiranje i razvoj turizma, uslovi i način obavljanja turističke djelatnosti i turističke subjekte. Ministar za privredu Zlatko Jelić najavio je da bi turistička zajednica Zeničko-dobojskog kantona trebala zaživjeti do kraja ove godine. Osnivač ove turističke zajednice je Skupština Zeničko-dobojskog kantona, a tako smo omogućili i općinama i gradovima koji imaju potrebu da osnivaju turističke zajednice i omogućili smo i da se osniva turističko vijeće. To turističko vijeće čine, znači, predsjednik turističke zajednice ZEDO kantona i predsjednici općinski i gradski turistički zajednice. Naglašava da novi zakon o turizmu ne propisuje obavezu privrednih subjekata za plaćanje članarina turističkim zajednicama, a što je predstavljalo jedan od niza parafiskalnih nameta koji dodatno opterećuju privrednike. Zakonom je predviđeno i formiranje registra za prijavu turista koji će plaćati boravišnu taksu od 2 konvertibilne marke. Zakon smo predvidjeli ovaj registar turizma, odnosno registar koji će biti informatički riješen na način da se evidentiraju boravci, odnosno boravci u Zeničko-dobojskom kantonu naših turista, odnosno prenoćišta, tako da ćemo u svakom momentu imati evidenciju tačnu koliko smo imali noćenja i boravišna ova taksa za sad će biti 2 marke. Planiranje i razvoj turizma u ovom kantonu usklađeno je sa svim planskim dokumentima, a iz novog zakona proisteći će podzakonski akti koje treba donijeti u roku od godinu dana, kao i strategija razvoja turizma Zeničko-dobojskog kantona. Nakon dvije teške godine, pčelare u Bosni i Hercegovini u 2022. godini prati povoljno vrijeme te su nakon prvog kvartala zadovoljni prinosom meda. Cijena meda u zavisnosti od vrste i kvaliteta iznoseće između 20 i 25 konvertibilnih maraka. Od 2015. godine pčelari su prolazili kroz brojne krize i problem. Vremenske prilike nisu im išle na ruku, pa su se gotovo svi borili da spase pčelinja društva. Konačno su, čini se, dočekali izuzetno plodonosnu godinu. To potvrđuje i dugogodišnji pčelar i član udruženja pčelara Bagrem Kakan Nermin Mrkonjić iz Tršća, koji je zadovoljan sadašnjim prinosom meda. Period proljeća je izrazito bio dobar. Pčele su maksimalno iskoristile da u svoje košnice, u svoje zajednice unesu dosta polena. Imali smo jako eksplozivan razvoj društava, što je omogućilo dobru pripremu za ovu pašu. Znači, ovo je period sada kada je u ovom našem dijelu općine Kakanj paša, recimo, hajde, nije baš u jeku, već je možda na izmaku. Prilike do kraja juna je maksimalno da će biti medobranja, već poslije idemo ka planinama. Prinosi meda u ovoj godini trebali bi biti veći i kvalitetniji, a tome doprinosi i zimska njega roja, prehranjivanje i liječenje društava, što je rezultiralo dobrim proljetnim razvojem pčela. Nakon vrcanja Mrkonjić će krenuti sa ljetnim prehranjivanjem pčela, od poslova koji slijede kaže da je važno na vrijeme obaviti tretiranje pčelinjih zajednica protiv varoji, jer je zdravlje pčela na prvom mjestu. Međutim, kako sve skuplja, očekivati je da će i cijena meda biti veća. Do sada se za kilogram kvalitetnog meda izdvajalo 20 konvertibilnih maraka, no iz udruženja ističu kako je realno očekivati da će ona biti povećana za 5 maraka. Federalni savez se već oglasio i cijena meda bi ove godine, čini mi se, trebala biti
ne niža ispod 25 maraka, jer prošle godine su pojedini pčelari prodavali 25 maraka. Po kilogramu mi u udruženju pčelara već smo imali nekakve dogovore, sastanke da se na nivou udruženja pčelara Bagrem Kakanj formira neka cijena minimalna 25 maraka, a sad opet i od pčelara do pčelara hoće li nekom dati jeftinije iz ovog ili onog razloga, tu niko ne može ulaziti, ali vjerovatno ćemo mi na nivou udruženja pčelara Bagrem, ne znam da li za maticu, ali Bagrem 100% će zauzeti stav da svi pčelari u udruženju pčelara Bagrem prodaju med po toj cijeni od 25 maraka. Obzirom da se na tržištu pojavio patvoreni med, iskusni pčelari preporučuju kupcima da budu obazrivi i da ne kupuju med koji ima prvenstveno nisku cijenu. Građani trebaju da obrate pažnju od koga kupuju med, kakav med kupuju, pošto se na tržištu pojavilo dosta patvorenog meda. To je takozvani industrijski med koji je po dosta niskoj cijeni. A znate kakva je situacija danas, sve što je jeftino, bolje je kupiti. Pojedini ljudi misle da je bolje kupiti, međutim, treba gledati jednu drugu stranu. Znači, nije u pitanju cijena, treba gledati kvalitet. Znači, mi ljudi obično gledamo da je kvantitet, a ne kvalitet. Od uloge pčele najmanju korist imaju pčelari u odnosu na ekosistem i društvo u cijelosti, a to su prema riječima Mrkonjića prepoznali i nadležni u našoj zemlji sa kojima pčelari nastoje poboljšati prilike. Uz med bosansko-hercegovački pčelari bave se još i proizvodnjom pčelinjeg voska, polena, odnosno preparata od meda koji se koriste za zdravlje ljudi, ali i matica te rojeva pčela. Odsjek za edukaciju Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona je u saradnji sa Odsjekom za kriminalističku tehniku i kontradiverzijunu zaštitu u periodu od 16. maja do 30. juna organizovao implementaciju teoretskog i praktičnog dijela interne obuke za 35 policijskih službenika iz svih policijskih stanica sa područja Zedo kantona. Uspješno je realizovana i završna pokazna vježba na kojoj su polaznici, vršeći uviđaj za 5 različitih situacija, demonstrirali svoje stečeno znanje i vještine. Završnoj vježbi je prisustvovao policijski komesar Uprave policije MUP-a Zedo kantona Rusmir Šišić, koji je ovom prilikom naglasio da je realizovana obuka nastavak kontinuiranog rada na edukaciji i praktičnom osposobljavanju policijskih službenika Uprave policije MUP-a Zedo kantona, sve u cilju kreiranja i održavanja povoljnog sigurnosnog ambijenta za život i rad svih građana na području Zeničko-dobojskog kantona. Kolona od 22 učesnika Marša mira Sarajevo-Nezuk-Potočari pod nazivom Marš sjećanja na žrtve genocida zaštićene zone Ujedinjenih nacija krenut će sutra ispred spomenika ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva 92-95. na osmodnevni put, dug više od 280 km. Učesnici marša kojeg organizira Udruženje građana svjedoci svog vremena pješačit će stotine kilometara na spomin na nekoliko hiljada Srebreničana koji su jula 1995. godine prešli put od gotovo stotinu kilometara da bi pronašli spas u Tuzli. Institucija ombudsmana za zaštitu potrošača u Bosni i Hercegovini u ovoj godini primila više od 400 različitih žalbi potrošača, no iznenađujuće mali broj njih odnosio se na rast cijena u trgovinama i na benzinskim pumpama. Iste institucije ponovo apeliraju na potrošače da vode računa o različitim cijenama istih ili sličnih proizvoda na različitim prodajnim lokacijama, te u skladu s tim donose odluke o kupovinama. Uz to da sve nepravilnosti koje uoče prijavi institucije ombudsmana ili inspektorima, te da vode računa o budućoj kupovini kod svih onih trgovina kod kojih je uočeno kršenje prava potrošača i kazne iste, odabirajući njihovu konkurenciju. Prema podacima Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine, izvozom električne energije u periodu od januara do maja Bosna i Hercegovina zaradila je 624,2 miliona maraka, što je više za 85,5% nego prošle godine u istom periodu. Kada je kriza s energentima vjerovatno bila najveća, Bosna i Hercegovina je u maju izvoz električne energije naplatila 129,3 miliona maraka, a ukoliko se ovaj tempo nastavi tokom godine, bit će premašen iznos od milijardu konvertibilnih maraka. Načelnik općine Tešanj sastao se sa direktorom osnovne škole 1. mart Jelah.
Tokom sastanka razgovarano je o projektu rekonstrukcije školskog prostora i proširenje učioničkog prostora, odnosno osposobljavanje dodatne dvije učionice u školi u Jelahu. Ministarstvo obrazovanja Zedo kantona je odobrilo 40.000 km, a bit će potrebno i financijsko učešće općine Tešanj. Osim toga, razgovarano je o potrebama i planovima škole, te o drugim projektima. Zakazana je redovna sjednica Gradskog vijeća Zenica. Na predloženom dnevnom redu nalazi se 14 tačaka. Radi se uglavnom o izvještajima o radu i poslovanju javnih ustanova i preduzeća za 2021. godinu, čiji je osnivač Grad Zenica. Zavičajni muzej Visoko tokom mjeseca jula organizovat će edukativno-kreativne radionice za djecu pod nazivom Ljetna škola u muzeju. Planirano je da radionice za koje vlada veliki interes budu održane u prostorijama muzeja, a voditelj radionica bit će Amina Ismić. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.